أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بلجي مسلم صحيح صحيحه أود أسماء رضي الله عنها da nakon što je Hadžadž ibn Jusuf zavladao Mekom, ubio njenog sina Abdullah ibn Zubeira koji je bio halifa do tada i razapeo ga na stub pored Kabe, ona mu je došla, Esma radijallahu anha, čerka Ebu Bekra, došla do Hadžadž ibn Jusufa i rekla mu onaj poznati hadis, znači koji bilježi Muslim u svom sahihu, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će jahruđu min beni Thaqif ili min Thaqifin, izaći će iz plemena Thaqif, a to je jel pleme iz Taifa, izaći će, kaže, kezabun wa mubir, izaće kedab, lažljivac koji je ustvrdio koji da je poslanik nakon Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a to je u stvari bio Muhtar Thaqafi koji je ubio Mus'ab ibn Zubair, brat od Abdullah ibn Zubaira. Kaže Esma radijallahu anhu, znači da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao izaći će iz plemena Thaqif, znači kedab, znači lažljivac koji je ustvrdio da je vjerovjesnik, i kaže mubir, a to je onaj koji bespravno mnogo prosipa krv, ubija ljude. Pa mu kaže Esma radijallahu anha, kaže Hadžadž ibn Jusufu, kaže emmal kezab, a kaže što se tiče kezaba, kaže fekad arefnahu, znamo ga ko je, odnosno to je Muhtar Thaqafi, već je bio ubijen. A kaže emmal mubir, a što se tiče ono koji mnogo prosipa krv, sefakon lidima, koji bespravno proliva ljudsku krv, muslimansku, kaže fela ihaluka ila ent, kaže niko nije drugi osim tebe. Nema razilaženja među komentatorima hadisa da se ovaj hadis zaista odnosi na Hadžadž ibn Jusufa. Ovaj hadis je naravno jedan od mnogih hadisa u kojima je došao i ajaz nadnaravnost da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto nagovijestio, a da se to desilo u budućnosti, kao ova dva slučaja, znači da će izaći iz plemena Thaqif dvojica, jedan koji je stvrdio da je vjerovjesnik, Muhtar Thaqafi, i drugi Hadžadž ibn Jusuf koji je prolio mnogo muslimanske krvi bespravno. Znači mi govorimo u nastavku, drugom dijelu, o čovjeku za kojeg Ibn Abbas, Ibn Arif kaže za njega i za drugog jednog učenjaka, kaže Lisanu Ibn Hazm o Seifu al-Hajjaj Šakikan, jezik Ibn Hazma i sablja Hadžadža su dva rođena brata. Kako, po čemu? Po oštrini i po žestini. Kao što je Ibn Hazm bio oštar i žestok na jeziku, što je priča za sebe, tako je i Hadžadž ibn Jusuf bio brži i oštriji na sablji, na ubijanju, nego što je bio brz na riječima. Znači, riječ je o jednoj islamskoj ličnosti, genijalnoj ličnosti, čudnoj ličnosti koja je u sebi sakupila suprotnosti, kontradiktornosti tipa da ima kod sebe mnoštvo dobrih dijela zbog kojih se može dignuti na stepen veoma dobrih i velikih ljudi,
Također istovremeno kod sebe ima jako loših, ružnih, niskih, poganih dijela koji ga spuštaju na stepene najgorih ljudi. Zato je ova ličnost, ova osoba, Hadžadž ibn Jusuf, ne samo u njegovo vrijeme, nego i poslije njega, nakon njegove smrti, i dan danas je velika nedoumica i velika nedoumica kod onih koji govore o njemu od strane, čak i učenjaka, i historičara, i intelektualaca, i nemuslimana. A ono što, zbog čega su Hadžadž ibn Jusufa, ponavljam opet, znači osobu koja se ubraja u tabeine, koja je rođena u Tajfu, rođena 42. po hidžri, a umrla 95. po hidžri. Ono zbog čega tu osobu dižu na velike stepene, na stepene velikih ljudi, velikih političara, velikih vojskovođa, je, naravno, spomenut ćemo te stvari koje mu se pripisuju u dobra djela, između ostalog, znači to što je ujedinio ovaj umet nakon raspada velikog i velikih nemira i velikog fesada među muslimanima. Također što je dokinuo, ukinuo i ugušio sektu Havariđa koja je uzela velikog maha u umetu. Također što je bio uzrok, sebeb, povod nastavka daljeg širenja islama i osvajanja drugih islamskih mjesta, što ćemo spomenuti ukratko biiznillahi ta'ala. Naravno, ta ista osoba, jel, zbog tu istu osobu spuštaju na najniži stepen ljudske vrste iz razloga, jel, zbog njegovih loših djela, do te mjere, znači da su neki učenjaci, kada je on umro, da su neki učenjaci pali na seždu Allahu Dželešanuhu i zahvalnosti Allahu Dželešanuhu što mu je uzeo dušu. Poput, jel, poput Hasan al-Basrija, Omer ibn Abdulaziza, poznatog petog halife. Također neki su se obradovali, uopće muslimani su bili radosni zbog tog događaja. Ne samo to, znači, čak ima i pet učenjaka koji su Hadžadž ibn Jusufa proglasili kafirom. Naveli smo te učenjake, poput, znači, Sejid ibn Džubeira, Šabija, Mujahida i ostali koji je spominio Ibn Hadžer u svojoj knjizi Tehdibu Tehdib. Hadžadž ibn Jusuf između ostalog je bio jako plemenit čovjek, jako darežljiv čovjek. Do te mjeri, znači prenosi se od njeg, da nikada nije stavljena, kaže, pred njeg hrana, sofra, kako mi kažemo, jel? A da nije tražio da nekog dovedu da jede sa njim, da učestvuje sa njim u jedenju hrane. Znači, ne može se, kaže, naći slučaj da je jednom jeo hranu, a da je sam jeo, nego uvijek je tražio sa nekim da jede hranu i da podijeli obrok koji jede. I rekao bi, govorio bi, ponavljao, tako da je to od njega prenešeno, poznati njegove riječi, kaže, el buhlu ala ta'am akbehu min al barasi ala džesed. Kaže, škrtost na hrani je, kaže, ružnija, gora i ogamnija, kaže, od beresa, to je vrsta kožne bolesti, kaže, na tijelu. Naravno, jel, škrtost je poznata, jel, pokuđena osobina kod muslimana, s tim da je ona, jeli, raširena, nažalost, jeli, kod mnogih muslimana, i čak je raširena i škrtost u hrani kod mnogih muslimana, tako da su neki, jeli, neki učenjaci kada su pisali o škrtosti, savjetovali su, kaže, da udajemo kćerke za prose za koje dođe opis da su škrti. Škrti na hrani. Da za njih ne ubajimo kćerke. Zašto je? Zato što će ta škrtost muža biti razlog čak da dovede do razvoda. Zato što je to jedna od najgorih i najglavnijih osobina koju može čovjek imati. Učenjaci spominju zanimljive slučajeve škrtosti. Jel? Spominju slučaj čovjeka koji je toliko bio škrt svojoj poroci, vlastitoj djeci i supruzi, da kada bi on otišao izvan kuće, zavezao bi sir
na uže i digao ga uzra tako da ga djeca ne mogu dohvatiti. A djeci bi rekao kad uđe vrijeme obroka ili ženi, daj djeci kruha, hljeba, daj im i oni onda neka odlome komad i neka usmjeri grob prema siru i neka kao umoće pa onda jedu, neka zamisli da umakaju. Dok on ne dođe, jel? Da uštedi. A jednom je, kaže, taj isti čovjek zaboravio da iznese djeci da ga sveže u sob, da ga gledaju. Pa ga nisu mogli gledati. Pa se nasikuro kad je došao djecu, bio nekoliko dana odsutan, je došao, pitao djecu šta ste jeli. Pa kaže, babo, imali smo, kaže, jednu rupu, kaže, tamo na vratima, pa smo gledali u drugu sobu gdje si ti ostavio sir, pa smo gledali kroz tu rupu i umakali, kaže, i umakali, jel, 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 navikuju već na to. A imamo mi sličnih slučajeva. Zaista ova škrtost je tema za sebe. Jel? Ima muževa koji kada ostavi ulja svojoj supruzi, ono litru ulja, podijeli to litru ulja na centimetre. Pa joj odrijedi jel, da u toku dana može 2 ili 3 centimetra potrošiti ulja. Jel? Ako potroši više, jel, to je jedna velika rasipnica s kojom treba da se povede rat i da se vodi svađa. Do te mjere jel, da se škrtari i na hrani. Jel? Nije tu cilj dijeta, jel, da bi žena bila mršavija, nego škrtost. Hadžadž ibn Jusuf je osoba koja kada se spomene uglavnom prvo što dolazi, što, znači, prvo što padne na pamet je u stvari njegova oštrina i njegova žestina i njegova brzina na ubijanju onih koji mu se usprotive. I to je prošli put sam ponovio da je to u stvari ona poznata uzrečica kada čujete ili ste čuli i ćete čuti kada kaže jel treba njemu Hadžadž ibn Jusuf jel ili daje nama Hadžadž ibn Jusufa. To se misli u tom kontekstu, znači da neku stvar presječe, odsječe i uguši. Iako je on bio takav, Hadžadž ibn Jusuf, znači, iako je on dozvolio da se napadne Medina, grad poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ohalali u njoj oni koji su suprotivili, Tarik ibn Amr, koji je krenuo sa vojskom na Medinu, iako je on ubio nekoliko ashaba, nekoliko djece ashaba, iako je on gažao Kabu sa menđanicima, sa nešto slično današnjim topovima, sa kamenjem. Iako je on, znači, ubio i razapeo Abdullah ibn Omera. Iako je on uzrokovao smrt Abdullah ibn Zubeira. Iako je uzrokovao smrt Abdullah ibn Omera. I mnoga druga loša djela koja je radio, znao je nekada i često ili nekada znao bi da oprosti onome komu se usprotivi. Ali je bila, znači, opće poznata stvar da bi reagovao najstrožijom kaznom, a to je ubijstvo. A između toga dešavalo bi se da bi znao i oprostiti, imao osobinu i milosti. Pa se spominje, jel, poznati slučaj, kada je on, a inače znao, često bi znao da oduži hutbu, kada drži hutbu, zanese se i priča. Pa niko ne smije da ga opomene, ko prisustvuje. Tako da se prenosi od nekih učenjaka Selefa da bi klanjali, znači izaći namasko vrijeme i dalje drži hudbu. Prvo kasno počne pa još oduži. Pa se prenosi kako bi oni klanjali. Klanjali bi sjedijeći dol i šareteći. Da ne bi, ako bi se digli i ako bi se usprotivili, to znači da su sami sebi ohalali svoj krv njemu da budu mrtvi. Jednom prilikom kada je klanjao hudbu, a tu je bio Abdullah ibn Omer, odužio je hutbu, pa je ustao Abdullah ibn Omer i rekao njemu, ja Hadžadž, kaže, esala, esala, pozvao ga na namaz, znači, počne klanjati, namaz, namaz. I kaže, proučio i kamet, bez njegove dozvole, vidiš. I već je krenuo, spremio se da, znači, da se posafaju. A onda kada je to vidio Hadžadž, naravno prvo mu je jurnula krv u glavu, naljutio se žestoko. Pa onda je malo se smirio, pa onda je sišao dole i već ljudi razumijeli u stvari da se safa i posafa, ali se klanjali. Pa kada su klanjali namaz, kaže Hadžadž ibn Jusuf je pozvao Abdullah ibn Omera,
rekao da ga dovedu i pitao ga, jel, kaže, šta te navelo da to uradiš? Što si to uradio? Kaže, ja hada, Abdullah ibn Amr njemu kaže, ja hada, o, ne kaže, o ti. A hada znači ovaj, jel? Znači, kao da mu govori u trećem licu. Kaže, ljudi su došli da klanjaju. Džuma. A ti ako hoćeš i uživaš u rasprijedanju, detaljisanju, u svojoj retorici, kada klanjamo, ti pričaš koliko hoćeš. Ljudi su došli da klanjaju i hoćemo da klanjamo. A onda on kaže, on pogleda u njeg i zanimio i samo to prešutio i otišao. Nije znači naredio da ga kaznu, da ga kazni ili da uradi nešto lošije od toga prema njemu. A inače mu je tu bila praksa, jel, komu su usprotivi. Znači, to mu se broji od dijela gdje je u stvari jel, bio milostiv. Također, jednom prilikom se navodi se slučaj kada je, kada je u njegovu sobu ušao čovjek po imenu, spominju čak imen Sulejk ibn Silke, kaže, ušao je kod njega i rekao, ja emir al-mu'minin, ja hađađ, kaže, o emire, ne emir al-mu'minin, nego o emire, kaže, ja hađađ, kaže, poslušaj me prvo. Mogu ga prvo smiriti, kaže, poslušaj me prvo, pa onda kaže, ako pogriješim, kazni me. Kaže, hajde reci šta hoćeš. Kaže, neko je, kaže, od mog plemena, odnosno iz moje rodbine, neko je uradio neku grešku prema tebi, prema onom što si ti naredio. I kaže, zbog tog čovjeka, meni je, kaže, obustavljeno primanje, davanje plati gdje radim i kaže, srušena mi je kuća. A kaže, fema zemba, šta je tu moj grijeh, šta sam ja tu uradio loše? A onda njemu kaže, hađaš, kaže, hej hat, kaže, polako, daleko je, polako. I onda mu spomenuo jedan malo duži šijar, odnosno pjesmu jednu, nekog pjesnika, u kojeg između ostalog došlo ono što je vezano za ovu temu, kaže, la rubbe me hudum bi zembi aširetin, wa neđamu karif, sahibu zem. Kaže, mnogi bivaju kažnjeni zbog grijeha nekoga iz njegove rodbine. Pjesnik to kaže. A kaže, a spasi se onaj koji učinio grešku. To je neki pjesnik rekao u nekoj pjesmi. I kao i Hadžađ je sad s time dokazuje to što on tako radio. Pa kaže njemu ovaj čovjek, kaže, ja Hadžađ, aslahekellah, kaže da te Allah šanu popravi, kaže, ja sam čuo Allaha Đelešanu da drugačije kaže. A onda se Hadžađ kao, šta? Šta Allah Đelešanu kaže? U ovom kontekstu, u ovom pitanju, u sličnom pitanju. Pa mu on naveo, jel, dva kuranska ajeta, suri Jusuf. Kalo, ja, ejuhel azizu, ine lehu eben šejhan kebira. Braća od Jusufa, alejhiselam, kada je bilo namješteno da, kao Benjamin, jel, da je on ukrao onaj predmet i otkriveno je nađeno u njegovim stvarima i onda je odlučeno da Benjamin da ostane, tako je bilo pravilo, da ostane kod Jusufa. A otac od braće rekao da se ne smiju vratiti bez Benjamina. Pa su oni onda htjeli nekako da vide tu, jel, da se dogovori sa Jusufom, da neko od nas bude na njegovo mjesto, da mi ipak Benjamina vratimo ocu. Pa kaže ovdje u kuranskom ajetu, ovo kaže Aziz, ovo kaže ti jel, upravniče, namjesniku, kaže on, znači Benjamin, naš brat, kaže on ima starog oca, šejhan kebira. Fahud ehadena mekanehu, inna ne rake mene muksini. Pa uzmi nekog od nas, mimo njega, kaže mi vidimo u tebi da si ti jel, od muhsina, dobri ljudi. A onda njima jel, odgovara, kojim odgovara im, znači Jusuf, kale, ma'adallah, kaže, ne kaže, utičem se Allahu Dželešanu, ne'hude illa men veđedna meta'ana indahu. Kaže, utičem se Allahu Dželešanu da uzmemo nekog mimo onog kod koga smo našli tu stvar, kao da je ukrao, jel.
Kaže, inna idel le zalimun. Ako bi tako uradili, mi bi bili zulumčari. Šta je ovdje poenta u ajetu? Znači, ako bi kaznili nekog drugog, mimo onog koji je uradio zemb grijeh, znači, mi bi učinili zulum. U stvari, ovo direktno govori o onom slučaju što uradio Hadžađ ibn Jusuf. Kada je to čuo Hadžađ ibn Jusuf, a on je bio ređul vakaf indel Kur'an. Znači, on je puno cijenio i volio Kur'an. I onda je zastao. I pogodilo ga to. I onda je rekao, ponovio tri puta, kaže, sada kallahu wa kedebe šair. Allah je rekao istinu, a slagao je pjesnik. I tri puta ponovio. A onda je naredio svojim vojnicima da izgrade ovom čovjeku kuću ponovo, da mu napravi kuću i da mu se vrati ponovo, da mu se daje plata. I onda je poslao glasnika kroz grad, da ide kroz telala, kroz grad i da viče, sada kallahu wa kedebe šair. I da ponavlja da ljudi to čuju. Od njegovog opraštanja, iako je bilo pravilo da kažnjava i da ubija, je i slučaj kada je bila borba u jeku između pobune koje je poveo Abdurrahman ibn Ash'ath protiv Hadžađa. I u toku tih borbi vojnici Hadžađ ibn Jusufa zarobili su dvojicu ljudi od onih pobunjenika. Kada su dovedeni pred Hadžađ ibn Jusufa, on je odmah rekao, jel, ubijte ju, jel, idribu unokavno, udarte ih po vratu, znači ubijte, jel. Pa onda jedan od njih rekao, kaže, čekaj, stani. Kaže njemu Hadžađ ibn Jusuf, šta je? Pa kaže, inne li alejke jedan, ja imam kod tebe svoj hak. Neko dobro koji sam tu radio. Kaže, koji, šta si radio? Pa kaže, bio sam u prisustvu Abdurrahman ibn Ashatha, ono koji je poveo vojsku protiv Hadžađa, on je, kaže, vrijeđao tvoju majku. Ja sam se pobunio i odgovorio mu. Usprotivio sam se tome. Kaže, imaš li, kaže njemu Hadžađ, imaš koga da će tome posvjedočiti? Da je to tako bilo. Kaže, imam ovog što je sa mnom do mene. Pa ga pita, je li tako bilo? Kaže, jes bilo. Kaže, Hadžađ, tom drugu, pa dobro, ti koji si svjedok, što nisi i ti isto tako uradio? Pa kaže on, kaže, li bugdike u ane ekrevk, zato što te mrzim i što ne mogu gledati. Zato nisam uradio. Kaže Hadžađ ibn Jusuf, pustite obojicu. Prvog, što je branio me, moju majku, a drugog, zbog iskrenosti i lude hrabrosti. Također sličan slučaj spominju da su doveli čovjeka pred njeg, učinio neki prekršaj, pa je Hadžađ ibn Jusuf naredio da ga ubiju. A onda je taj čovjek reagovao i rekao, čekaj Hadžađ, šta je? Kaže, es'eluke billevi ente gaden ezzelnu minni mevqi'an ili mevqifan bejne jedejk illa afevte anni. Kaže, tražim od tebe u ime onog pred kojim ćeš ti biti poniženiji sutra od mene nego što sam ja sada poniženiji ispred tebe, da me oprostiš. I kaže, to je, onda je stao Hadžađ ibn Jusuf, počeo da razmišlja o tim riječima. Sjetio se sudnjih dana, da će tako stati pred Allahom šanu i da će zaista biti poniženiji od njega nego što je ovaj sad ponižen pred njim i kojeg je treba ubiti. I onda je rekao, afautanke, oprostio sam ti, vodite ga. Jednom prilikom, nakon što su osvojili, zauzeli Meku, nakon ubistva Abdullah ibn Zubeira, Hadžađ ibn Jusuf je hodao po krajevima oko Meke i naišao je na svog bivšeg učenika koji ga je učio. Hadžađ ibn Jusuf je bio inače muallim Osebijan, učavao djecu Kur'an, muhafiz. I kada je sreo tog mladića, taj mladić je između ostalog rekao, jel, dosta grubi stvari Hadžađu i kako je, jel, i kada je sreo prvi put Hadžađa nakon što je se priključio vojsci, rekao da će otići Havarđima, pa ga Hadžađ pita, jesi se priključio Havarđima
I duža je priča među njima. Ono što je zanimljivo u ovoj priči, da mu na kraju Hadžađ ibn Jusuf kaže to svom tom mladiću, kaže, dobro, kaže, hajde, dovi mi. Ja sam tvoj mladin, uputi mi dovu. A inače ovaj mladić je izrazio toku razgovora, jel, neprijateljstvo je mržnje prema njemu. Pa on njemu kaže, dobro, kaže, bejjadallahu veđhek, pa kaže, va a'la ka'bek. U doslovno značenju arapskog jezika to znači bejjadallahu veđhek, da Allah šanu učini bijelim tvoje lice i kaže va a'la ka'bek i da uzdigne tvoja stopala, odnosno tvoje članke. Kaže, Hadžađ ibn Jusuf okrenje se svojim unicima, kaže, ovaj, kaže, dovi protiv mene. Kaže vojnici, ne, kaže, on dovi za tebe. Kaže Hadžađ ibn Jusuf, ostao bio u njoj i Hasan al-Basri i tražio od Ebu Esveda Dubelija, naredio da se stave tačke danas kada postoje, dvije tačke za, ako je ispod ja, dvije točke, tačke ako su iznad, znači da su slova T i poznato ono što mi danas znamo. Također naredio se stave hereketi, to je dama, kesra, fetha, da se stavi da bi mogla čitati, da mogu čitati ljudi koji nisu Arapi. Onda je također naredio da se prebroje, to je Ibn Kesir navodi u svom uvodu svog tefsira, da je od njegovog vremena, njegovom naredbom to urađeno, da naredio da se prebroji broj ajeta u Kur'anu. Koliko ima ajeta u Kur'anu? 6000 i 200 i 36. Ima više stavova koliko ima. Različite učenjaci po tome koliko ima ajeta, možete misliti. Znate zašto? Prvo, da li se broji bismila u ajete? Drugo, da li se broji oni harfovi, hrufu muqatta'at, harfovi na početku, da li se broji u ajete ili ne broji? I zbog tih stvari, znači, imamo razilaženje koliko ima ajeta u Kur'anu. I to Ibn Kathir je naveo, jel, to razilaženje. Onda koliko ima harfova u Kur'anu, naredio se prebroji. Onda je on onaj koji je bio sebebi razlog da se Kur'an podijeli u džuzove. Danas što imamo 30 džuzeva. To nije bilo u početku tako. Znači, te stvari su nam ostale od njegovog vremena. Od njegovog hizmeta Kur'ana. Jer je vodio velikog računa o Kur'anu. A spominjali smo koliko je on učio Kur'an i koliko je poštovao Kur'an. Sljedeća stvar koja se ubraja u njegova reformatorska djela, to je da je on bio razlog, sebebi povod, da muslimani uvedu svoju umlu, svoj novac da kuju. Od njega počinje. On je taj koji je posavjetao Abdulmelik ibn Mervana i rekao, zašto mi uzimamo zlatnike i srebrnike, srebrni novac od Bizantijaca, od Rimljana, kad možemo svoj da kujemo. I ubijedio ga u to. Onda su počeli da kuju. A pazite, bio problem sa tim novcem, jel? Taj novac koji dođe od Bizantijaca, na njemu su bili obilježja vjerska kojima ima kufra i širka. Ima krst, ima križ. A onda, znači, Hadžađ ibn Jusuf, njegovim inicijativom, njegovim sebom, njegovim zalaganjem i radom, znači, napravljena kovaonica novca. Od njegovog vremena. Također, malo prije smo spomenuli da je Hadžađ ibn Jusuf, znači, bio onaj koji je inicirao gradnju grada Vasit, koji je veliku ulogu igrao u to doba. Također, Hadžađ ibn Jusuf je pokrenuo u svoje vrijeme da se počne obrađivati zemlja, da se pretvara zemlja iz neplodne u plodnu. Naređivao ljudima, tražio je od porodica da se bavi zemljoradnjom. Pretvorio je, znači, poljane, gdje god se to moglo, pretvorio je u takozvane naravsko mezre, znači u plodnije njive, gdje se sijalo što je moglo od voća i od povrća. A to u stvari uzrokovalo da su to doba muslimani, znači, naglo postali jako bogati i imućni, jer su posvetili. Znači, država je to inicirala i tražila od njih da radi i da ulažu u tom polju. Ali pazite, ovo se sve dešavalo istovremeno kada je Hadžađ ibn Jusuf za vrijeme cijelog svoga namjesništva non stop je vodio ratove. Što protiv Havariđa,
Što protiv onih koji su dizali pobunu protiv njega? Revolucionara. Hadžadž ibn Jusuf, od njegovih, od vrijednih stvari, i to je što je on bio razlog da se ponovo pokrenu islamska osvajanja, nakon što je on ujedinio mjesta, on, muslimanska mjesta, jel, u jednu vlast pod jedno namjesništvo. Pa je on slao, znači, on je izabirao vojskovođe, poput poznatog vojskovođe, Kutejbe ibn Muslima, koji je osvajao prema istoku. Također, Muhammed ibn Kasima, dvojica velikih vojskovođa, koji su osvajali prema istoku. Koja su mjesta osvojena na inicijativu Hadžadž ibn Jusufa? Oslobođena, da ne govorim osvojena. Hind, znači Indija. Pa onda Sind, to je također dio uz Indiju. Pa Pakistan, pa Afganistan, pa današnji Bangladeš, pa početni dio turskog dijela i početak Kine. Sva ta mjesta su osvojena inicijativom i komandom i naredbom i pod kontrolom Hadžadž ibn Jusufa. Hadžadž ibn Jusuf, od njegovih vrijednih dijela je to da je ugušio snagu i moć, i čak se može komut reći, znači, totalno oslabio i uništio snagu Havariđa, koji su tada imali svoje države. Havariđi su bili podijeljeni u nekoliko skupina. Bili su neki Ezarika, Šebibije, Salihije i mnogi drugi. Sve i jedne on je ugušio njihove te vojske jedinice. A oni su bili jako opasni. U nekim godinama, znači, toliko su bili raširili svoju moć i vlast, da su čak prijetili Damasku da ga osvoje. A u Irak su ulazili, znači, bili su u današnjem Iranu. Taj dio bio pod njihovom kontrolom. Veliki dio današnjeg Irana je bio pod kontrolom Havariđa u to doba, za vrijeme Hadžadž ibn Jusufa. I onda su oni napadali ostali mjesta, jer su smatrali ostali muslimani kafirima. I čak među njima je bila poznata žena vojskovođa, Gazala. Bila jako hrabra i odvažna. Znači, žena koja je pokrivena onako kako treba biti pokrivena, i vodila je vojsku i bila jako hrabra. I nisu je mogli ubiti, osim kada je u jedan grad ušla, ne znam se tačno, Kufu ili Basru, pa su je na prevaru ubili. Drugačije nisu mogli ubiti. Pa su neki pravili žalapujek, da je makar neko hrabro ubio, jel, neku boju, nego na kukavički način, iza leđa. Bila jako hrabra. I ona je vodila, jel, te ketibe, skupine jedinice vojske Havariđa, gdje nije mogao niko stati pred nju. A inače, Havariđi su bili jako poznati po hrabrosti i odvažnosti u borbi. Također, Hadžadž ibn Jusuf je jedan plastični primjer ono kada učenjaci govore o izlasku na vladara muslimanskog, Huruđ al-Hakim, poznata mesela. I sve do vremena Hadžadž ibn Jusufa bilo je veliko razilaženje kod učenjaka, je li dozvoljeno izaći na muslimanskog vladara zulumčara. Znači, neke afira, nego zulumčara, koji čini zulum, nije pravi jedan očem. Pa ima velika skupina učenjaka, znači većina učenjaka je oslanjajući na vjerodostojne hadise da nije dozvoljeno takvog vladara izaći. Dok manja skupina učenjaka, a bio je pozamašan broj, koji smatra da je dozvoljeno. Među ostalim, među njima je Ebu Hanife. I mnogi drugi, ne samo Ebu Hanife. I čak ovi koji su izašli, znači Sejid ibn Džubeir, Šabi i mnogi drugi fukaha koji su izašli sa Abdurrahman ibn Ešhasom protiv Hadžađa. Znači, bili su stava da je dozvoljeno izaći protiv pravog, originalnog, postavljenog namjesnika muslimanskog vladara koji čini zulum. A to je mesela poznata, u akidi se ona uči. Huruđ al-Hakim džair, koji zulum čini. Zašto je njegovo doba i ono što se dešavalo njegovo vrijeme zanimljivo? Zato što poslije toga doba, kada učenjaci govore o toj meseli, kaže, nakon Hadžadž ibn Jusufa, kaže, istekar, kao da se složili, jel, smirili se učenjaci na tome, eđmeu, složili se na tome, konsenzus, da nije dozvoljeno izaći protiv vladara zulumčara. Što? Pa odbilo im se od glavu.
i oni koji su smatrali da može. Razbilo im se od glavu. Njegov primjer je primjer u stvari koliko izlazak protiv vladara muslimana zulumčara, koliku štetu nanosi onima koji izađu i koji nered nastane i koji fesad nastane. Uopćeno. I oni koji izađu i posljedica oni drugi koji stradaju zbog toga. Što je tema za sebe. A zašto ovdje, zašto je njegov slučaj zanimljiv? Zato što on ugušio sve moguće izlaske koje se tada pojavili. U bilo kojem dijelu, znači onom dijelu gdje je bilo pobuna, jel, u Iraku i u Hidžazu i na drugim mjestima. Da ne spominjemo slučaj, znači Abdurrahman ibn Ešasa ibn Đaruda, Zengđija i ostali, znači 20 godina Hadžađ ibn Jusuf uzastopno, non stop se bori protiv nekog koji je pokrenuo pobunu protiv njih. I uvijek je izlazio sa uspjehom. Prošli put sam spomenuo, znači da je najjača pobuna koja je podignuta bila od strane Abdurrahman ibn Ešasa, koji je iskoristio ogromnu vojsku koju Hadžađ ibn Jusuf poslao u osvajanje, oslobađanje Hinda i Sinda, pa je on objedinio tu vojsku i pridobio ih da se vrate sva ta vojska i da se da uguše, da skinu s vlasti Hadžađ ibn Jusufa. I onda je se Hadžađ ibn Jusuf borio protiv njih. I među njima je teklo 81 bitka. 81 bitka. Hadžađ ibn Jusuf u prvom momentu znači nije imao apsolutno vojske, osim nego oni uživo nisu bili sa njim. Ali svojom oštroumnošću, genijalnošću, sposobnošću i izbjegavanju, bježanju, kerru i ferru, kako se kaže na arapskom jeziku. Znači, znanje, vješti znanje vođenja ratovanja, 80 bitki gubi prvi i 81. dobija i završava taj. To je jedinstven slučaj. E onda je došao na red, šta je došao na red? Da je među onima koji su pohvatani i bili mnogi učenjaci, između ostalih bio Sejid ibn Džubeir, koji se priključio Abdurrahman ibn Ešas. A spomenut ćemo taj slučaj, inša Allah. Postavlja se pitanje, a to je kako je Hadžađ ibn Jusuf mogao postati od muallima Sibijan, od muallima djeci koji poučavao Kur'anu, ono ko kod nas kaže, od učitelja. Kako je mogao od učitelja da postane tako velika ličnost, tako sposoban vladar? Zašto je on sposoban? Niko ne negira sposobnost. Samo mu negiraju njegov zulum i ubijanje. A da je bio sposoban, da je bio genijalan, da je odradio ogromne stvari, to mu ne može niko negirati. Kako se to moglo desiti? Uglavnom, o tome je duga priča. To se može rezimirati u neke učenjaci to navode, jel, šta bi to moglo biti da od jedne takve, jel, donekle jedne marginalne osobe, nebitne osobe, jel, da izraste tako velika osoba. Prošli put sam spominjao njegovo porijeklo, da u stvari on nije bio, jel, i nepoznatog porijekla. Njegov djed je bio od strane majke ko? Urba ibn Mes'ud. Jedan od dvojice za koji su Mekelije smatrali da je zasluživao da se njemu spusti objava mimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je došlo u kuranskom ajetu. Majka mu je bila udata za Mugire ibn Šubeta. I njegovo je porijeklo bilo poznato. Od najuglednijih iz Benu Thaqifa, on je bio iz tog porijekla, iz tog plemena. Ali ono što kažu da utjecalo na njegovu ličnost, to je, kaže, između ostalog. Što je on u stvari bio svjedok svih tih belaja, nedaća i problema koji se dešavali u početku formiranja emevijske vlasti. Umejada, Emevija. Koji problema? Znači, to razilaženje, to, ta rasparčanost, to da svako mjesto ima svog namjesnika, svog vladara, te pobune, ti nemiri, taj raskol koji se desao u umetu je jako uticao na njega i proizvelo kod njega jednu suprotnost, a to je da se obavezno moraju ujediniti pod jednu vlast. I na tome radio. Čitao svoj život i tome posvetio. Znači, tu su bili Havarđi, tu je bio Abdullah ibn Zubair sa svojom vlašću kao halifa, tu je bio Mervan. Kada on došao u vojsku, znači na vlasti je bio prije Abdulmelika kao halifa, je bio Mervan. Mervan ibn Hakim. Sve tu on toga bio svjedok. Sve to vidio. Sve to doživio. A onda on u 25. godini života odlazi iz Taifa u Damask.
i učestvuje u vojsci Mervana ibn Hakema, znači prije Abdumelika ibn Mervana, znači učestvuje u vojsci koja je išla da priključi Egipat vlasti Šama, koja je bila pod kontrolom Emevija. Pa učestvovao također, bio je poslan sa vojskom u osvajanju Medine. Ali taj put kada je išao, čak i njegov otac bio sa njim, Hadžadž ibn Jusuf i njegov otac zajedno su bili u toj vojsci. Poslao Mervan ibn Hakem da osvoji Medinu, koja je bila pod vlašću Abdullah ibn Zubeira. I kada su došli, Abdullah ibn Zubeir izašao sa velikom vojskom, sposobnom, jakom vojskom, i to, kakav su im poraz načinili, da su se jedva, kaže, sa čudnim uspjeli spasiti Hadžadž i nekoliko stotina vojnika i njegov otac, da se uspiju spasiti i vrati u Šam. Takav su im poraz zadali. I onda šta se dešava? Vraća se Hadžadž ibn Jusuf u Šam, umire Mervan ibn Hakem, nasljeđuje ga njegov sin Abdulmelik, a vojska je bila jako slaba. I kad god je htio Abdulmelik ibn Mervan da urade nešto, da povedu vojsku bilo gdje, njegov glavni, znači, ministar za vojsku, Ruh ibn Zemba, kaže njemu, vojska nas ne sluša. Ne idu, doživjeli smo neke poraze, nema volje kod vojske, nema motiva da se bori, neće da se bori. Tako da su došli jeli u čorsokak, šta, ne zna šta da radi. Kako god se posavjeti Abdulmelik ibn Mervan kao halifa sa svojim glavnim vezirom za vojskom, kaže, ne znam ti izlazi. Onda mi jednom dešu kaže, imam samo jedno rješenje za tebe. Šta? Imam jednog čovjeka, kaže, u vojsci. Mislim da bi ti on mogao riješiti rad to što ti hoćeš. Ko je taj? Kaže, to je čovjek koji se zove Hadžadž ibn Jusuf. Ko je, kaže, ne mogu ti pisati ko je, jel? Nepoznanca. Kad bi njemu dali da on povede i policiju i vojsku, nešto bi mnogo uradio što ti hoćeš. Kaže Abdulmelik, pa dobro, odmah ga stavi, nek bude on glavni. Nakon toga dešava se zanimljiva stvar. Hadžadž ibn Jusuf je naredio, bila je neka borba, je lokalna borba, lokalnog karaktera, naredio toj vojsci, on je već bio kao postavljen kao neki narednik skupini vojnika. I naređeno vojsci da idu da se bore u nekog bližeg mjesta, neki grad, da ga osvoji, da ga vrati po svoju kontrolu. I svi su vojnici otišli, osim skupine ovih bližih saradnika od njegovog ministra koji ga je predložio Abdulmelik Mervan, njegovi prijatelji, nekoliko od njih. Oni sjedli, nisu htjeli da ustanu i da idu, ni da se pokrinu. I to saznao Hadžadž ibn Jusuf, došao kod njih, kaže, šta je sa vama, što ne idete? A oni onda počeli se smijavati sa njim. Ko si ti, jelma? Ono našeg tipa, ono, seljačno, otkud ti, ba? Šta ti hoćeš, jel? Šta ti, ba, da juče si došao, šta ti hoćeš? Otkud pravo da pričaš sa nama, jel? A onda on naredi vojci, Hadžadž ibn Jusuf, hajde svežite ih. Svežite ih i izbičujte. A onda ih tavafite sa njima kroz grad. Dobro izbičevo. I tavafio sa njima kroz grad. Znači ponizio, ne može veće poniženje. A onda to saznao ovaj vezir, Ruh ibn Zemba, i ludlo ga zadeslo. Kako je to mogao njegovim najboljim prijateljima urati, jel? Njegovim dojučerašnjim, jel, komandirima, manjim komandirima, s kojima surađivao, vodi vojsku. I otišao, pojadio se Abdulmelik ibn Mervan. Kaže, vidi šta je ovaj radio, kaže. I Abdulmelik ibn Mervan naredi, dovedite mi tog čovjeka, šta je sa njim, jel normalan, jel? Da vidimo šta je, pobudalio. Kako smo mi budalu stavili, jel, na vlast? Kad su ga doveli njemu, kaže njemu, šta si radio? Kaže njemu Abdulmelik ibn Mervan, kaže, šta si to uradio? Kaže on njemu, kaže, ene ma faltu, ja nisam to ja, kaže, uradio. Kaže, šta nisi ti uradio? Kako nisi ti uradio? Kaže, ene ma faltu ente, nisam ja, nisam ti isto uradio. Kako sam, kaže, ja uradio? Pa kaže, ine jedi jeduk, moja ruka je tvoja ruka. Kaže, ine sauti sautuk, moj bić je tvoj bić. Kaže, bihadi hil fi'ale, sa ovim dijelom, kaže, jer tediju men beqije mil džund, sa ovim dijelom, svi će uzijeti ibret od ostali vojski. Tako da nikad neće pasti na pamet da ako nešto slično uradi. Da budu neposlušni.
Kaže, a ti znaj dobro, kaže, ti možeš zamijeniti ono, on je njima zapalio na mjesto gdje su oni sjedli onda, zapalio. Ti možeš zamijeniti ono što sam ja njima kućice, on je zapalio njihove. Ti možeš zamijeniti tu, te vojnike sa drugim vojnicima. Ali kaže, nemoj latek sirni bejna džuda, nemoj da mene omalovažiš i poniziš pred vojnicima. To će biti pad tvoje vojske i tvoje moći. A onda je to, jel, toliko osvojila Abdulmelik ibn Mervana, toliko ga je pridobio, da je se ono krenuo u svom bivšem ministru i rekao, kaže, inne šortijakom hada leđelit, kaže, ovaj vaš policajac, on je, kaže, ko željezna šina, kaže. Bio je zadivljen njegovoj oštrini, žestini i takvoj, znači, i oštroumnosti i dalekom gledanju. Tako je, samo da ga još više zavolio i još reku, učvrstio njegovu vlast. Još mu dao pod komandu. Ubrzo nakon toga, Abdulmelik ibn Mervan pokreće vojsku da idu, da se bore, da osvoje jedan grad koji je između njih i Iraka, da bi krenuli da vrate Irak. I naredi vojsci da se okupi. I kad su došli na to mjesto, nije došlo pola vojske. Šta će sad? Opet onaj vezir kaže, ljudi nemaju motiva. Nema, kako ćemo, znači, onda dođe Hadžadž ibn Yusuf, kaže, ja halifa, daj mi moć, dozvoli mi da uradim nešto što će ti riješiti problem. Šta ćeš raditi? Samo mi dozvoli. Hajde, kaže. A onda on sa grupom vojnika ode i koga god je vojnika našao, koji je trebao biti vojnik, našao ga u kući. Istirio ga iz kuće i zapalio kuću. Istirio ga iz kuće i zapalio kuću. I popalio, kad je krenio redom da pali vojnicima kuće. Normalno, zapalio je nekima, drugi ostali kad su čuli, od jedan put kad je sva se vojska sakupila i više nego što je trebalo, došlo sakupilo se vojske i sreme za borbu. Normalno, to opet učvrstilo znači, položaj i mjesto kada bi veliki Mervan. Onda je vidio, jel da stvari on ima nekog ko može urediti stvari. Stvari neko ko je, inače, u vojsci, u jakoj vojsci, snažnoj vojsci mora biti discipline. Discipline nema bez kazne, žestoke kazne. Žestoka kazna daje ibret onima drugima. Žestoka je na onima na čim leđima se slomi, a je ibret onima drugima. Zato kaže Hadžadž ibn Yusuf, kada je došao u Kufu i održao onu poznatu hudbu, pa kada je izašao iz mešida, pa ga onaj pita da ga zamijeni njegov sin jer on star. Pa on prvo momentu rekao, može. Pa kad smo rekli da je taj čovjek učestvovao u ubistvu Osmana radijallahu anhu, kaže, osjestite mu glavu. Kaže, inne fi katlike salahan li gajrk. U ubistvu, tvom ubistvu je korist za drugi. Šta je htio Hadžadž ibn Yusuf reći time? Da će drugi shvatiti ozbiljnost toga. Da nema šali, kad mi rekao za 3 dana ima da se pripremi, da budu spremni svi, ima da svi da dođu. Tu istu stvar je uradio u Basri. Kada je završio hudbu, izašao iz mešida, pa mu također je došao jedan starac i kaže da on ne može ići u vojsku. Da on spomenuo mu razlog koji je zaista opravni razlozi. Da ne ide, da ne može ići, da ide u vojsku mu Heleba da se bori protiv Havariđa. On kaže, ubijte ga, sjestite mu glavu. Korist je u tome da ti sad budeš ubijen. Tamo sam došao kokis na 10. Korist je u tome da ti budeš ubijen sad. I ubili su ga. Onda je, svima su palila lampica i bilo mi jasno, jel, šta treba raditi i kako se glava čuva. Hadžadž ibn Yusuf, kada smo govorili o Abdullah ibn Zubeiru, onaj ko se sjeća, pričali smo o tom događaju, kako je Hadžadž ibn Yusuf u stvari, kako je došlo do toga da je napao Meku, da je gađao Kabu sa menđanicima, odnosno nešto slično današnjim topovima. To su drvene naprave koje bacaju kamenje i vatru. On je to gađao sa 2 mjesta. Sa 2 različita mjesta je gađao Kabu. Sakupio, znači, Hadžadž ibn Yusuf je došao sa 3000 vojnika u Taif, znači prije nego što je pala Medina.
Pa je onda on tražio da Tariq ibn Amr da napadne il Medinu, pa je Medina osvojena sa 5.000 vojnika, pa su zajedno sakupili se vojske od 8.000, 3.000, 11.000 vojnika sakupljeno kružilo Meku, a u Meku je bio Abdullah ibn Zubair sa svojom vojskom. S tim da je on njih 7 mjeseca je bilo znači okruženje nad vojskom Abdullah ibn Zubaira, izgladnio ih je, presjekao im je vodu i onda je postavio na krajevima znači blizu ulaza u Meku, na nekoliko izlaza je pozivao ljude, Hadžadž ibn Usuf naredio, on lično pozivao da dođu, da kaže ljudi nismo mi došli da se borimo protiv vas, ni da prolivamo vašu krv, niti imamo korist u prolivanju vaše krvi muslimanske, samo izađite, priključite se, dođite u ove šatore koje smo otvorili, daje vam, zaklanio se Allahom, da je daje sigurnost, da je daje sigurnost, znači daje im eman i da im neće ništa se desiti. A ljudi već 7 mjeseci je bili pod otkuženjem, bez vode, bez rane, tako kaže da je 10.000 vojnika od Abdullah ibn Zubaira prešlo na stranu, predalo se Hadžadž ibn Usuf. I ostala je samo nekolicina ljudi, njegovi uži saradnika, njegovi najbolji bordaca, ostali su sa njim. Čak su ga njegovi sinovi ostavili, Abdullah ibn Zubair, i on su prešli na stranu, predali se. Njegova porodica se predala. Žene, djeca, sve je izašlo. Ostala je Esma radijallahu anha sa svojim sinom i onaj poznati govor je zabilježen između Abdullah ibn Zubaira zadnjih dana prije što je bio ubijen i njegov Esme koja ga posticala na ono što je radio, onaj govor, znači uzeo na puno vremena kada ga spomenuli, ali ja u njemu je veliki ibret kako majka treba da postiče svog sina i kada je velik na dobra djela koja radi i za koji treba da stoji. Od zlodijela Hadžadž ibn Jusufa i time ćemo završiti, nabrojat ćemo sva zla djela koja on uradio, koja mu se pripisuju na teret. I zbog čega ga smatraju učenjaci da je bio veliki zulumčar i da je posijao veliki nered u tom smislu prolivanja krvi, bespravnog prolivanja krvi. Znači, između ostalog, samo ćemo nabrati, znači, ubio je Abdullah ibn Zubaira u poznatom, znači, poznatom jel, ratu koji se odvijao jedno određeno vrijeme, to je opisano u mnogim knjigama historijskim. Također, znači, od zlodila kojima se pripisuju, koji su potvrđeni historijski, a to je gađanje Kabe sa menđenikima. Zanimljiva stvar, jer dok je on gađao Kabu, da su ga drugi imami i čak namjesnici emevijske vlasti, svi su ga proklinjali na hudbama. Jel? Proklinjali njega i njegovu vojsku koja gađa Kabu. Jako zanimljiva stvar, to je potvrđeno prenoseno u historijskim knjigama. Jer to, taj osjećaj kao muslimana je jel, što se kaže u fitri, jel, prirodi, jel, da je to nešto nenormalno. Jel. Iako on to tumači na drugačiji način zašto je to radio, da njegov cilj nije bio u stvari jel, Kaba, nego njegov cilj bio jel, da objedini emevijsku vlast, da stavi pod jednu kapu. Do te mjere kada je gađao sa dva brda kada je gađao Kabu sa tim topovima, gromovi su udarili u njegove topove. I onda su se ljudi prepali. Nisu htjeli više da gađaju. A onda je on došao na jedan od tih topova na brdu Ebu Kubejs i došao i kaže, ljudi, nije to što mislite da nas Alašanu gađa gromovima zato što mi gađamo Kabu. Pošto mislite, vi ne znate, ja sam iz ovog mjesta. Vidjet ćete, kaže, da će gromovi udarati njihovu vojsku. I onda lično on uzuo i počeo da baca kamenje i vatru. I sutradan Allah dade, gromovi su udarili u nekoliko vojnika od Abdullah ibn Zubaira i ubili nekoliko vojnika. Gromovi su ubili u Mek nekoliko vojnika od Abdullah ibn Zubaira, pa se ponovo, znači, to vratilo motiv kod vojnika Hadžadža da ponovo gađaju. Znači, poznavao je i te stvari i to je znao da iskoristi u svoj korist. Ubio je nekoliko ashaba i djeci od ashaba. Također, naredio je da se ubije, njegovim posredovanjem ubijen Abdullah ibn Omer. Kako? Kada je završeno jel, osvajanje Mekke i ubijen Abdullah ibn Zubair, prvi susret između Abdullah ibn Omera i Hadžadž ibn Usve bio taj da je došao Abdullah ibn Omer, sin Omer radijallahu anhu, dovoljno kazuje, došao je pred Hadžadž ibn Usve i rekao njemu, ja aduvallah, o Allahu neprijatelj.
Kaže, testahilu harem Allah. Ohalalio si Allahu harem. Misli Kaabu, jel? Kaže, vatuharribu bejtilahi. I pokvario si i uništio si Allahu kuću. A onda njemu Hađađ odgovorio, kaže, uskut ja šejhan kad harif. Šuti ti šejhu koji je posenilio. Naravno, to je bio veliki vid poniženja. A onda je Hađađ ibn Jusuf nakon toga, što je to bilo krivo, jer je to javno rekao pred ljudima, naredio jednom od vojnika za vrijeme Hađa, to je bilo za vrijeme Hađa, da na vrh opljeta ubode, da stavi u otrov. I kada bude porazio pored Abdullah ibn Omera u tavafu, da ga bocne tim vrhom opljeta u nogu, iznad stopala. I tako je radio taj vojnik i naravno to odmah utjecalo na dolaj nomera da kod je završio u postelji. Završio je u postelji, pa mu je čak došao i Hađađ ibn Jusuf u posjetu. I pita ga, nazvao mu selam, u jednom rivajcu spominje da mu nije odgovorio selam, okrinio grao od njega dolaj nomer. U drugom rivajcu spominje kad mu je nazvao selam i pitao ga, kaže, ko ti je to uradio? Ko te ubio? A on mu je odgovorio, kaže, ubio me onaj koji je naredio vojnicima da nosi oružje, ono što je poslanik sam zabranio, naredio vojnicima da nosi oružje u haremu. U stvari, ti si me ubio. To mu je u facu rekao. I njemu je to bilo jasno. I naravno, posljedica toga, Abdullah ibn Omer je preselio i umro. Hađađ ibn Jusuf je ubio nekoliko učenjaka, naredio da budu ubijeni, znači nekoliko učenjaka. Najpoznatiji slučaj je Sejid ibn Džubeira. Ko je bio Sejid ibn Džubeir? Znači to je bio jedan od najpoznatijih učenika Abdullah ibn Abasa. Tabiin. Velikan tabiina nakon Sejid ibn Musaiba. Ali ono što je zanimljivo, znači da je Sejid ibn Džubeir u stvari bio prisan čovjek sa Hađađ ibn Jusufom. On je bio njega postavio za kadiju i za muftiju. U prvom momentu kad ga je postavio u Iraku, ljudi su se bunili, Arapi, i rekli, što su nam postavio, kaže nekog iz Mevali, odnosno od oslobođenih robova, od ne Arapa. Gdje ćeš nam postaviti nekog na Arapa da nam bude kadija i muftija. Pa je onda Hađađ ibn Jusuf u prvom momentu stavio jednog drugog učenjaka koji je bio od Arapa, ali da taj učenjak nije smio ništa da uradi konkretno, nije pitao Sejid ibn Džubeira. Pa je onda vremenom je opet ponovo postao Sejid ibn Džubeir glavni kadija i učenjak na koji se vraćao. Uglavnom, šta se desilo? Ovaj Sejid ibn Džubeir je nakon toga, kada se desila ova pobuna od Abdurrahmana ibn Ešatha, izašao je sa Abdurrahman ibn Ešatom, ne samo on, velika skupina učenjaka, fakiha, izašli su u pobunu protiv Hađađa, znači takozvani huruđ. A zatim je u toku te borbi zarobljen Sejid ibn Džubeir. Pa su došli sa njim kao zarobljeni pred Hađađ ibn Jusufa. Hađađ ibn Jusuf još uvijek osjećao neku prisnost prema njemu. Pa ga je blago kritikovao. Pa ga pitao, Bolan, šta te je navelo da to uradiš? Što ti je to trebalo? Što ti je to trebalo da izađeš sa pobunjenicima, da se sprotiviš vlasti? A to kod Hađađa, znači izlazak, neposlušnost vlasti je značilo da sebi samo halali život. Čak se prenosi, nisam provjerio koliko je vjerodostojno, da za Hađađ ibn Jusufa kada bi neki ljude koji su znači, pokazali neposlušnost prema njemu, odnosno prema vlasti, prema emevijama, da Hađađ ibn Jusuf tražio, ako bi htio da im oprosti, tražio je da prime islam. Kaže, primite islam, pokajte se i primite islam. Što? Zato što Hađađ ibn Jusuf smatrao da je to kufr, jel što oni uradi. Neposlušnost vlasti kod njega je bilo kufr. Znači to spominju kao njegovo akidesko shvatanje neposlušnosti namjesniku. Pa je pitao, znači, Sejid ibn Džubeira, što ste uradio? Pa kaže on njemu, inni imranu sibu marrevo uhtimer. Kaže, ja sam čovjek koji ljudi, jel? Nekad potrefi, nekad pogriši. Koji svi ljudi. A tu se onda svidjelo Hađađ ibn Jusuf, lijep bio odgovor. O, raspoložio ga taj odgovor. Pa je htio da nađe neki izlaz, da mu oprosti, da prijeđe preko toga. Gdje mi sam kaže, reci, Bolan, šta te je navelo, jel? Šta je to bilo presudno pa te navelo da odeš, jel? Da izađeš sa pobunjenicima. A onda njemu kaže, on kaže, kanefi unuki bej'atu ibn Ešas.
Kaže, ja sam bio dao, kaže, bej'u, prisegu Abdurrahman ibn Ešasu. A onda je se Hadžađ ibn Jusuf žestoko naljutio. Pa kaže, ja znam, kada si ti dao bej'u, meni, kada sam ja pobjedio Abdullah ibn Zubeira u Mekki, lično si došao, dao si bej'u meni. Pa si onda, tako si se vratio u Irak, dao si bej'u Abdulmelik ibn Mervan halif. Znači, imao si dvije bej'e. Dvije prisege si dao, jednu meni, jednu Abdulmelik Mervanu, i onda si dao prevagu nad prisegom koju si dao Abdurrahman ibn Ešasu. Tako mi Allaha, ovo ti ne mogu oprostiti. I naredio je da ga ubiju. I prije nego što mu je glava odsječena, rekao je Sejid ibn Džubeir, kaže, Allahume la tusallitu ala ehadin ba'di. Kaže, gospodaru moj, Allahu moj, nemoj dozvoliti, kaže, da i nad kim ima vlasti nakon mene. Nakon što je ubio Sejid ibn Džubeira, nije prošlo mjesec dana, Hadžađ ibn Jusuf je umro, znači 25. Ramazana, u 53. godini života, 95. po Hidži. Umro je, kažu, od neke bolesti u crijevima, odnosno kažu, jel da je to danas slično, jel nekom vrsti raka. Samo da napomenem, vjerojatno se čuli onu poznatu priču oko ubijstva Sejid ibn Džubeira od strane Hadžađ ibn Jusufa, koja se spominje, vjerojatno ste čuli, možda je neko preveo već na YouTube tu priču, kako je, jel, kada je Hadžađ ibn Jusuf tražio od Sejid ibn Džubeira da, kaže, izaberi kako hoćeš da te ubijem, pa njemu kaže Sejid ibn Džubeir, izaberi ti sebi kako hoćeš ti da budeš ubijan na ahiretu. Odnosno, kako ti mene da ubiješ sad na dunjalku, tako ćeš biti ubijan na ahiretu. I duga je to priča, poznata priča. Uglavnom, ta priča, taj događaj sa strane pouzdanosti nije vjerodostojan. Tako što učenjaci ukazali da ima u njoj jel, stvari koje kazuju da neistinitost, odnosno u rivajetu ravije koje su spomenute, su jako slabi, nepouzdani, tako da ta priča nije poznana za razliku od ovih malo prije koju sam spomenuo. Kada je Hadžađ ibn Jusuf osjetio i primijetio da su mu došli, trenuci smrtnih agonija, onda je izgovorio poznate riječi za koje čak i Omer ibn Abdulaziz rekao, jel, da mu zavidi na tim riječima. Kaže, rekao, Rabbi inel ibad kad aje suni. Kaže, moj gospodar, zaista su, kaže, Allahovi robovi neki, kaže, kad aje suni. Znači, kažu da za mene nema nade u spas. Kaže, vorađaji fika, ja Rabbi, azim. A kaže, moja nada u tebe, moj gospodar, je velika i ogromna. Ja Rab, innehum za'amu, inneke len tagfira li, wa ante gafur rahim. O moj gospodaru, oni tvrde da ti meni nećeš oprostiti, a ti si onaj koji je milostiv i mnogo prašta. I ovo je ponovio tri puta. Ja Rab, o gospodaru moj, oni tvrde da ti meni nećeš oprostiti, a ti si onaj koji je milostiv i koji mnogo prašta. Kada je preselio Hadžađ ibn Jusuf, mnogo je se razžalostio halifa Velid ibn Abdulmelik zbog njegove smrti. Čak su mu odlazili, nažalost, da mu izraze to, jel, saučešće zbog toga. Za razliku od njega, ostali muslimani, kao što smo već nekoliko puta spomenuli, kada je čuo za smrt Hadžađ ibn Jusufa, Omer ibn Abdulaziz je pao na seđdu. Šukran lillahi. Hasan al-Basri je pao šukran lillahi. Javno je razglasio svoju radost i veselje Ibrahim Nehaj kada je čuo za smrt Hadžađ ibn Jusufa. Uopćeno, muslimani u svim mjestima su se jako radovali, jer je bio strah i trepida muslimane. Kada je umro, spominje Ibn Kathir u svojoj knjizi Al-Bidaje Nihaje, kaže, nakon njegove smrti, kaže, pušteno je iz njegovih zatvora 80.000 zarobljenika. Puno doba, to je bilo puno.
Među tih 80.000 bilo 20.000 žena. Neki su pokušavali da prebroje koliko je ljudi nepravedno ubio. Pa spominju da je tu cifra, kaže, više od 20.000 ljudi nepravedno ubio. A opet, jel, ja bih njegov slučaj vratio na ono što kaže, jel, Muhammed ibn Sirin, kaže, miskinun Ebu Muhammed, miskin je, kaže Ebu Muhammed, znači Hadžadž ibn Jusuf, i ju'adzibuhu Allahu fe bi zembi, ako Allah dželešanu kazni, kaznit će ga zbog njegovog grijeha, wa yaghfir lahu fa anin, ako mu oprosti, pa jel, blago njemu, wa yalqa laha bi qalbin salim, ako Allah dželešanu sretni pa, sa čistim srcem, fa huwa khairun minna, on je bolji od nas. A kaže Zehebi, kane zalumen, gašumen, džabaren, habiten, sefaken li dima, kaže bio je zulumčar, bio je oholnik, silnik, pokvarenjak, onaj koji mnogo prosipa bespravno krv. A onda dalje kaže, kane za šeđaatin, bio je hrabar, vo iqdamin, odlučan, vo mekrin vo dehajn, bio je lukav, bio genijalan, vo fesahatin vo belagatin, bio je veliki retoričar i slatko reči, vo ta'zimin il Kur'an, i mnogo je veličao Kur'an. Kaže, fe nahnu nuhibbuhu vola, fe nahnu nesubbuhu vola nuhibbuhu. Kaže, mi ga šta? Proklinjemo, vrijeđamo, psujemo, i ne volimo ga. Kaže, bel nubgiduhu lillahi, nego ga mrzimo radi Allaha. Fa inne dalike min autaqi ural iman. Zaista je to, jel, od najčvršćih veza imana. Volehu, a pa se dalje kaže, volehu hasenatun magmuratun fi bahril zunubi. A on ima mnoštvo dobrih dijela u moru njegovih griha. Wa amruhu ila Allah. I njegova stvar, njegovu stvar prepuštamo Allahu dželešanu. Volehu tevhidu fil džumle. On ima, kaže, tevhid, umro je na tevhidu u općem smislu. Onu zera'u mine zalemete džababir ulemara. I ima sličnih njemu od, znači, od oholnika i silnika, od vladara i namjesnika. Va kaže, vahu a tahte mešijetillah. I on je pod Allahu i mešijetom, Allahom voljom. Kaže, in šaje adzebe, ako hoće, Allah će vam ga kazniti, o in šaje gafere lehu, ako hoće, on će mu oprostiti. I samo još da kažem, jel, ja molim Allaha Đelešanuhu da opskrbi ovaj umet sa vladarom koji ima hazman hađađa, koji ima željeznu ruku, odlučnost, hrabrost, oštrinu hazma ibn hađađa, ali sa adlom, sa pravednošću, bez zuluma, bez nepravde, bez neprijateljstva. I molim Allaha dželešanuhu da popravi stanje naše privatne, popravi stanje muslimana svugdje u svijetu. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.